U svijetu kada je sve krenulo na bolje i dobro je počelo pobjeđivati zlo, pojavio se čovjek, građevinski monstrum, kojem ni jedan projekat nema veze s mozgom. Pojavio se Zuri. On je čovjek koji nema milosti. Čovjek bez halala. Bez sabura. Bez fiksnog telefona. On je Zuri. U svim kinima u Kini. Zuri Razarač.